Današnji video rad je u stvari objava isporučenog naoružanja iz inostranstva, koje sam ja više puta najavljivao u svojim video radovima, a posljednji video rad u tome možete pogledati klikom na link u gornjem desnom uglu ekrana. Kako je predsjednik Srbije danas izjavio prilikom obilaska novo isporučenog naoružanja iz inostranstva za opremanje ratnog vazduhoplovstva i protivvazduhoplovne opreme, nabavili smo 11 letećih tvrđava zlokobnog zvuka za potrebe Vojske Srbije. Dobili smo sa njima i rakete, kao i municiju za topove kalibra 30 mm. Poznato je da jurišno-desantni helikopteri Mi-35M kupljeni u Rusiji koriste topove u nosnoj tureli kalibra 23 mm, tako da je sada potrebna municija kalibra 30 mm za topove Šipunov. Da dobijete ovoliko helikoptera i na ukrajinskom ratištu, to nije malo, toliko razmerama unapređenja Vojske Srbije. Planiramo da uložimo ogromna sredstva u razvoj oružanih snaga, ali i našu namensku industriju. Potpisali smo ugovor u vrednosti više od 300 miliona evra sa jednom prijateljskom zemljom oko isporuke 48 samohodnih top haubica Nora, uključujući drugu opremu, i nije u pitanju jedna afrička zemlja, kako se spekulisalo u medijima, odnosno konkretno Alžir. Što se tiče nabavke jurišno-desantnih helikoptera Mi-35 sa Kipra, dodao i to. U planu je da do kraja januara sledeće godine prvih 6 helikoptera Mi-35P uđe u operativnu upotrebu Vojske Srbije. Prvih 6 helikoptera Mi-35P će biti operativno, odnosno u letnom stanju nakon neophodnih popravki do januara sledeće godine, a posle toga će preostalih 5 helikoptera biti osposobljeno za let i dejstvo. Nakon prve faze remonta ovih letelica pristupit će se njihovoj modernizaciji na nivo blizak helikopterima kupljenim u Rusiji, odnosno Mi-35M. U finalnoj fazi, nakon optimizacije i tehničkog prijema ratnog vazduhoplovstva Srbije, ono će imati ukupno 15 desantno-jurišnih helikoptera familije Mi-35. Zamenik ministra odbrane Srbije Nenad Miloradović je na tu izjavu predsjednika dodao i to. Osim jurišne funkcije, ovi helikopteri Mi-35 mogu da transportuju do 8 vojnika s ličnim naoružanjem, što u zbiru cele flote odgovara prevozu jedne čete vojnika. U kompletu sa kupljenih 11 jurišno-desantnih helikoptera Mi-35P su isporučeni protivoklopne vođene rakete 9M120 Ataka, koje su opremljene tandem kumulativnim bojnim glavama i koje su efikasne protiv savremenih osnovnih borbenih tenkova, ali i utvrđenja na zemlji. Sa isporukom helikoptera Mi-35P, helikopterska flota ratnog vazduhoplovstva Vojske Srbije u ovom momentu posjeduje više od 60 helikoptera, što je ozbiljan broj vojnih helikoptera kada se porede ratna vazduhoplovstva u okruženju Srbije. Tu treba dodati kako je predsjednik Srbije takođe ovom prilikom najavio i isporuku još 10 kupljenih helikoptera H-145M iz kompanije Airbus tokom sledeće godine. Takođe treba napomenuti da je za Vojsku Srbije nabavljeno i 22 radara od francuske kompanije Thales, koji će izuzetno povećati situacijnu svest jedinica Vojske Srbije, kao i njenu protivvazduhoplovnu odbranu. To su radari tipa Ground Smarter 40 i Ground Master 200 i Ground Master 400, i to 4 radara GM400, 6 radara GM200 i 12 radara GS40. Sve u svemu, očigledno je da je u poslednjih par godina dat akcenat na usavremenjavanje ratnog vazduhoplovstva i protivvazduhoplovne odbrane Srbije, koje je više od 30 godina bilo zanemarivano, pa u tom svetlu treba posmatrati skorašnje potpisivanje ugovora o kupovini francuskih višenamenskih borbenih aviona Rafale, ali ne pre sledeće godine.